Nacrtaj pravo ugaonik čije je duža stranica 5 cm, a kraća 2 puta manja. Dakle, prvo ćemo napraviti jednu malu skicu ovdje sa strane pravougaonika. Dakle, znamo da pravougaonik ima dve naspravne stranice jednake. Dakle, ovo obeležavamo sa malim slovom A i to je dužina pravougaonika. A ove dve stranice obeležavamo sa B. I možemo da obeležimo, naravno, temena sa A, B, C, D. Ono što također znamo jeste da su susedne stranice normalne, odnosno da je ovaj ugao ovdje pravo ugao, odnosno ugao 90 stepeni. Dakle, ove dve su normalne, naravno i sve ostale, ali nama je bitno samo jedna zbog konstrukcije. Pa ćemo ovdje zapisati šta nam je poznato. Poznato nam je da je duža stranica 5 cm. Dakle, imamo da je A jednako 5 cm, a kraće je 2 puta manja. Dakle, B će biti jednako 5 cm podeljeno sa 2. S obzirom da u ovim manjim razredima još uvijek nismo učili ovako kad imamo 5 podeljeno sa 2, znate da ćete dobiti ostatak i znači 5 podeljeno sa 2 je 2,5 cm i možda će vam malo biti nezgodnije da to kasnije pretvorite u milimetre. Pa ćemo odmah ovako 5 cm pretvoriti u milimetre, a znamo da 1 cm ima 10 mm. Pa ćemo ovdje pisati 50 mm, odnosno ovdje će biti da je B jednako 50 mm podeljeno sa 2, odnosno da će biti jednako 25 mm. I sad možemo da krenemo sa konstrukcijom. Dakle, prvo nacrtamo jednu pravu. Koja će sadržati stranicu AB. Ovako. I naravno, onda smo zaboravili da nacrtamo i stranicu A i stranicu B. Stranica A je 50 mm, odnosno 5 cm. Ovako. I stranica B je 25 mm. Znamo da 1 cm ima 10 mm, što znači da ovdje imamo 20 mm, odnosno 2 cm plus 5 mm. Dakle, 2 cm i još 5 mm. Dakle, ovo će biti stranica A, a ovo će biti stranica B. Ovdje ćemo prvo nacrtati jednu tačku koja će biti naše prvo teme pravougaonika. U ovom slučaju to je tačka A. Sad ćemo nacrtati pravu ili polupravu normalnu na ovu pravu i ta prava prolazi kroz tačku A. Dakle, uzimamo trougao, stavimo ovako da nam taj trougao bude duž ove prave, uzimamo lenjir, stavimo duž ove stranice trougla i čvrsto držimo da se ne pomere. Zatim trougao povlačimo naviše duž lenjira do tačke A. Zadržimo trougao, uzmemo olovku i povučemo jednu pravu koja prolazi kroz tačku A. Ovim smo dobili dve normalne prave, odnosno dobili smo prav ugao, ugao od 90 stepeni.
otklonit ćemo lenjir i šestar, jer nam trenutno ne trebaju, treba nam šestar. Iglica šestara prvo ćemo morati da izmerimo dužinu stranice A. Kad izmerimo ovu dužinu, iglica šestara ide u teme A. Dakle, prvo prenosimo ovu stranicu A. I dobijemo drugo teme, teme B. Dakle, preneli smo jednom stranicu A. Onda uzmemo šestar i merimo stranicu B. Iz temena B povučemo ovdje ovako jedan luk. I to tako ostaje. I također iz temena A povučemo jedan luk. Dakle, preneli smo jednu dužinu B stranice i drugu stranicu B. Pa će ovdje biti treći teme ovog trougla, odnosno teme ovog pravougaonika, odnosno teme D. I moramo još jednom da izmerimo stranicu A, jer nam je ostalo samo da prenesemo tu dužinu. Dakle, izmerimo ovako šestarom. Iglica ide u teme D. I ovako povučemo i dobijemo presek, odnosno dobijemo naše četvrto teme, teme C. Uzmemo lenjir i spojimo ove tačke. Ovim smo završili konstrukciju pravougaonika. To je to. Pozdrav!